Nikolina Novaković je jednako talentovana i za društvene i za prirodne nauke, pa je učestvovala na takmičenjima iz čak 5 predmeta, gdje je postigla izuzetne rezultate. Ove godine učestvovala sam na 5 okružnih takmičenja, to su fizika, biologija, istorija, matematika i srpski jezik. Od toga sam ostvarila mjesto na okružnom iz 4 predmeta i to su biologija, istorija, srpski jezik i matematika. I upravo iz tih predmeta učestvovala sam na republičkim takmičenjima i osvojila sam drugo mjesto na republičkom iz srpskog i iz biologije. Da li je bilo teško spremiti se za toliko takmičenja? Pa, bilo je teško, mislim uvijek je teško, potrebno je određeno odricanje, međutim nastavnici puno pomažu i u radu sa njima puno nauči. Ersan Smajlović se ove godine opredelio za takmičenja iz oblasti prirodnih nauka. Učestvovao sam iz matematike, fizike, biologije i hemije. Iz matematike, fizike i biologije sam došao do državnog takmičenja, iz fizike sam osvojio 3. mjesto na državnom takmičenju, a iz matematike pohvalu kao 4. mjesto, dok sam iz hemije na okružnom takmičenju svoje 3. mjesto. Naravno da ću nastaviti da se takmičim, a ja smatram da je to znanje koje sam ja stekao do sada od značaja u srednjoj školi i dalje. Da li je bilo teško uskladiti pripreme za takmičenja sa redovnim školskim obavezama? Naravno, puno zahvaljujući razumijevanju nastavnika, kao što sam rekla, uz njihovu pomoć, ali potreban je veliki rad. Pa, pred svega nastavnici imaju razumijevanje na takmičare i ne propituju ih dok su takmičenje u toku, a i ta takmičenja su odvojena svake nedelje, jedno takmičenje ima vremena za pripremu. Pored Nikoline i Ersana, osnovnu školu Vladimir Perić Valter na republičkim takmičenjima predstavljalo je još 5 učenika i učenica, ženska rukometna ekipa i ekipa odbojkaša.